za vas predstavlja 1. mart? Dan žena. Dan žena. U stvari 8. mart je dan žena. 1. mart, praznik naše države, dan nezavisnosti. Hoćete li ga na neki poseban način obilježiti? Ako Bog da, ako Bog da. Dan državnosti, Bosne i Hercegovine. Hoćete li ga na koji način proslaviti? Svakako, sa familijom. Dan nezavisnosti, Bosne i Hercegovine. Hoćete li na koji način proslaviti taj datum? Ne znam, vidjet ću. Hvala. Koji praznik se sutra obilježava? Dan, ne, dan. Obilježava. Dan nezavisnosti, Bosne i Hercegovine. Šta se sutra obilježava? Ne znam, ne znam. Dan nezavisnosti. Hoćete li na koji način proslaviti? Pa eto. Uvijek radno se prostavlja, nikako posebno, znači, ali je meni bar bitan datum, znači moje zemlje. Vremena. Ništa. 1. marta. 1. marta? Tako. Pa valjda dan državnosti. Dan državnosti. Dan državnosti BiH. Dan državnosti. Hvala. Otko se baš našli meni? A ja ne znam kako se zove. Ne znam. Ništa, hvala. 8. mart sigurno, ali nije malo šale, dan nezavisnosti, tak dođe. Hoćeš to na koji način proslaviti taj dan? Ma, gdje ćeš proslaviti tako nešto, mislim. Zašto? Zašto da da? Šta se obilježava 1. marta? Dan državnosti, jel? Nemam pojma. Nezavisnosti. Šta se obilježava 1. marta? Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Hoćete li ga na koji način posebno proslaviti? Ako Bog da. Bog Marta. Dan nezavisnosti. Dan nezavisnosti. Hoćete li ga na koji način posebno proslaviti? Pa ne znam, možda prije dok sam išla u školu, to smo obilježavali pravljenje nekim sastava i tako, čitajući na času. Sad, pošto ne idem u školu, ne vjerujem, trenutno sigurno ništa neće radit u kalesi ovdje, eto. Dan žena. Nemojte bogati mene. Dan nezavisnosti. Dan neizvjesnosti. Ćao.